najsvjetlije trenutke proveo sam uz Sarajevsko tamno, Mrak pivo. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo naloze za isplatu ratnih invalidnina za oktobar upućeni prema bankama. Vlada Tuzlanskog kantona odobrila 130.000 konvertibilnih maraka za otvaranje stečajnog postupka. Zavrzlama oko hotela Tuzla se nastavlja. Zbog sanacije kvara na vodovodnoj mreži nekoliko tuzlanskih naselja sutra bez vodosnadbijevanja. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. November 11. Dobro vam večer u emisiji Crno i bijelo. Federalno ministarstvo financija osiguralo je sredstva za isplatu invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih branitelja te nositelje ratnih priznanja za oktobar 2015. godine. Nalozi za isplatu invalidnina ovim kategorijama su upućeni prema bankama. Kako je saopćeno iz Federalnog ministarstva financija, sutra će biti isplaćene i civilne invalidnine. Vlada Tuzlanskog kantona donijela je odluku o davanju saglasnosti na odluku o odobravanju 130.000 konvertibilnih maraka Općinskom sudu Tuzla na ime predujma za troškove stečajnog postupka pred dužnikom fabrika obuće Aida Dede Tuzla. Odlukom je zadužen stečajni upravnik da Ministarstvo industrije, energetike i rudarstva dostavi izvještaj o namjenskom utrošku odobrenih sredstava sa pratećom dokumentacijom. Uprava hotela Tuzla još jednom javnim istupom upozorava na nelegalno oduzimanje imovine ovog ugostiteljskog turističkog objekta. Tvrde da im grad Tuzla želi oduzeti dio imovine za koju imaju dokaze da pripadaju hotelu. Također naglašavaju da upravo grad, odnosno uprava, ne žele poštivati odluke kantonalnog suda koje su u korist hotela. Zavrzlami oko hotela Tuzla i dokazivanja čija imovina oko njega nikad kraja. Uprava ove ustanove ponovo upozorava na neovlašteno oduzimanje prostora za što krivi grad Tuzla. Tvrde da im gradska uprava sada želi oduzeti parcelu takozvanog malog parkinga, koja je od 1979. u posjedu hotela. Od 2013. godine traje dokazivanje čija je zapravo to imovina. Vodimo nekoliko postupaka da dokažemo da je zemljište naše i da se ne može jedna služba, u ovom slučaju komunalna inspekcija, postaviti iznad onih procesa koji se vode na sudu. Znači da je sud onaj koji treba kaže krajnju riječ. Direktorica Simić tvrdi da je dio imovine ove ustanove neovlašteno oduzeti 2013. godini. Radi se o zemljištu do malog parkinga, na čijem dijelu je danas sagrađen stambeno-poslovni objekat. Postoji odluka kantonalnog suda koja kaže da je to samo inicijativno i neovlašteno oduzimanje parcele, bilo već tada 2013. Međutim, sad treba se desiti da se dio komunikacije za prilaz garažama konzorcija otme ponovo nasilno, nisu ga oteli u prvom postupku i u prvom naletu nasilnim putem asistencije policije, sad bi to htjeli ponovo. U hotelu Tuzla naglašavaju da gradska uprava ne želi poštivati odluke kantonalnog suda, a koje su u korist hotela. Kažu da je oduzimanjem imovine 2013. godine napravljena ogromna šteta ovom preduzeću. Još 2013. naveli da ona može biti 3,5 miliona. Kakva će ona biti, procijenit će ljudi koji su tu u struci. Ali kad navedete da dvije godine vodite ovakvu jednu borbu, ona može biti značajnije veća. To bi značilo da grad Tuzla mora platiti odštetu hotelu Tuzla. U petak će uposlenici hotela, baš kao i 2013. godine, izaći na zemljište koje bi, kako je ranije najavljeno, uskoro trebalo biti u rukama grada. Kontaktirali smo prozvanu gradsku upravu. Zbog zauzetosti nadležnih, odgovor do zaključenja priloga nismo dobili, ali kako je rečeno, sutra će biti saopćen zvaničan stav.
Više od 130.000 konvertibilnih maraka osigurano je za rekonstrukciju obrazovnih ustanova u Tuzlanskom kantonu. Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke iz budžeta federacije za ovu godinu podržalo je 5 projekata u našem kantonu. Radi se zapravo o projektima čiji je cilj poboljšanje uvjeta rada u ovakvim ustanovama. Projekti se uglavnom odnose i na rekonstrukciju vanjskih dijelova školskih objekata, a sredstva se kreću od 24 do 28 hiljada maraka, zavisno od projekta. Predstavnici ovih ustanova kažu da se radi zapravo o konkretnim projektima čiji je cilj poboljšanje uslova rada. Uglavnom su na ovo čekali dugo godina, aplicirali na različite fondove, a sada su dobili priliku da ih realizuju. Sredstva su dobile osnovne škole Soko Gračanica, Safetbek Pašagić Gradačac, Kiseljak Tuzla, Vražići Čelić i Obdanište Banovići. Veliki će imati značaj za školu jer će tada sigurno škola uštediti 50% uštede energije. To garantiramo svi i zaposlenici i radnici svi i mještani škole da će tako biti. Zatvaranjem škole sa novom stolarijom škola štedi sigurno 50% energije. Škola je dugi niz godina je aplicirala kroz razne projekte za rekonstrukciju krova i evo upravo sada došlo i do realizacije. Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke izdvojilo je oko 700.000 maraka za 32 projekta koja je kandidovalo 9 kantonalnih ministarstava obrazovanja. Raspodjela sredstava izvršena je na osnovu prijedloga prioriteta kantonalnih ministarstava i to iz više općina. Prednost su imali oni objekti koji zbog stanja dotrajalosti ugrožavaju normalno odvijanje odgojno-obrazovnog procesa. Najveći dio sredstava je izdvojen je za obrazovne ustanove u Tuzlanskom kantonu. Što se tiče znači, Ministarstva obrazovanja nauke federalnog ministarstva, on je dodijelio i drugim kantonima određena sredstva, a ovaj iznos je najveći u odnosu na druge kantone. Prilikom raspodjeli sredstava u obzir se uzimao i ukupan broj učenika na području kantona te socijalno-ekonomsko stanje kantona kao korektivni faktor povećanja pripadajućih sredstava. U resornom kantonalnom ministarstvu kažu da u saradnji sa školama rade i na drugim projektima, odnosno apliciraju na različite fondove. Tako je danas stigla informacija da je vlada Japana u uži izbor uvrstila i projekat rekonstrukcije područne škole Prilog kod Živinica. Vrijednost projekta je 130.000 konvertibilnih maraka. Najviši dužnosnici Bosne i Hercegovine i zemalja iz regiona danas i sutra borave u Srebrenici, gdje se održava investicijska konferencija. Cilj konferencije je bolji život i bolja budućnost za sve koji žive u Srebrenici, ali i otvaranje mogućnosti za veći povratak i zapošljavanje. Premijer Srbije Aleksandar Vučić ovom prilikom istakao je da je na jutros održanoj sjednici vlade Republike Srbije u Beogradu donesena odluka o izdvajanju 5 miliona eura za Srebrenicu, koji će odmah biti na raspolaganju. 2 miliona eura idu direktno na račun Srebrenice. Vučić je istakao da zajedno sa Republikom Srpskom i Bosnom i Hercegovinom uz kompanije iz Srbije želi da radi na projektima za što će biti iskorišteno 3 miliona eura za škole, domove zdravlja, za puteve. Kvalitetnija usluga, smanjenje gužvi i čekanja cilj su projekta umrežavanja zdravstvenih ustanova na području Tuzlanskog kantona u oblasti ginekologije. Osim pacijentica iz našeg kantona, od umrežavanja bi imale koristi i pacijentice iz Posavskog kantona i Brčko distrikta. Klinika za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla inicirala je sastanak koordinacije ginekologa javnog sektora Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i domova zdravlja u Tuzlanskom kantonu s ciljem kvalitetnog umrežavanja svih subjekata koji učestvuju u zdravstvenoj zaštiti žena u oblasti ginekologije u Tuzlanskom kantonu. U koordinaciju je uključen i Posavski kanton i Brčko distrikt Bosne i Hercegovine, upravo zbog teritorijalne bliskosti, ali i zajedničkih interesa za poboljšanje zdravstvene zaštite žena. Jedan kontinuirani, ali direktni kontakt ginekologa Tuzlanskog kantona i bliskog okruženja, što u suštini će dovesti i do kontakata dobrih među našim ustanovama i boljeg funkcionisanja sistema zdravstvene zaštite žene, a sve u smislu poboljšanja zdravstvene skrbi naših žena. Umrežavanje će najviše doprinijeti pacijenticama da bi dobile kvalitetniju uslugu, izbjegle gužve i čekanja. Ovo su istakli i ljekari iz Brčko distrikta koji su do sada pacijente morali slati u Beograd ili Zagreb i pored Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla koji im je teritorijalno najbliži. Mene raduje ovaj današnji sastanak jer od njega zaista očekujem puno.
Očekujem jednostavno da imamo trasiran put i kanalizaciju pacijenata sa određenim problemima. Nas najviše interesiraju slučajevi karcinoma grlića maternice i jajnika, kao i prematuritet. Da se naši poslovi koje redovno obavljamo u primarnoj zdravstvenoj zaštiti usklade sa poslovima vrhunske klinike koja obavlja sve zadatke po većinom evropskim standardima i svjetskim. Ovo su početni sastanci koji će prijeći sigurno u narednom periodu u jednu našu praksu, a sve za benefit, dobrobit pacijenata, a hvala Bogu i nas doktora koji radimo i u primarnoj i na klinici. Planirano je da se koordinacija sastaje svaka dva mjeseca kako bi razmotrila svoje funkcionisanje i dodatno ga unaprijedila, te da se formiraju radna tijela koja će doprinijeti boljoj skrbi za žene i dobroj komunikaciji među ginekolozima Tuzlanskog kantona, što može biti i korak do formiranja Udruženja ginekologa Tuzlanskog kantona. Imajući u vidu teško socijalno stanje i ove godine za određen broj Romkinja sa područja više općina osigurani su specijalistički ginekološki pregledi. Rezultati se u odnosu na prethodni period nisu bitnije promijenili, zbog čega je tvrde iz Tuzlanskog udruženja neophodno i veće angažiranje vlasti. S druge strane, ljekari podsjećaju na itekako veliki značaj ranog pregleda svih žena kako bi se spriječile ili na vrijeme dijagnosticirale bolesti koje sve više uzimaju maha. Hamida Osmanović sa područja Tuzle duže vrijeme je osjećala jake bolove u predjelu stomaka. Teška materijalna situacija sprječavala je ovu pripadnicu romske nacionalnosti da aktivno vrši zdravstvene pretrage. Obratila se Udruženju žena Romkinja Bolja budućnost Tuzla, nakon čega je upućena na dijagnostički pregled. Ja kad sam došla tamo, ja nisam znala šta je sa mnom, ja sam mislila da idem tam, da se pregledam kao svaka normalna žena. Kad sam došla tamo, oni su meni našli da ja imam tumor i sad ja moram da idem na operaciju. Osmanovićka je nažalost samo jedna od brojnih žena kojima se saopštavaju ove teške vijesti, ali i jedna od mnogih koji nemaju mogućnost platiti određene zdravstvene preglede. Stoga ovo Tuzlansko udruženje svake godine u sklopu projekata Romkinjama osigurava provođenje preventivnih mjera s ciljem ranog otkrivanja karcinoma dojke i grlića materice. Ove godine projektom očuvanje reproduktivnog zdravlja Romkinja obuhvaćeno je 50 žena iz Tuzle, Prnjavora i Visokog. Podaci do kojih se došlo nisu zadovoljavajući. Ali mi nastavljamo naravno sa ovim projektom i sa ovim pregledima kroz projekat drugog donatora i obuhvaćamo negdje oko 80 žena dodatno, mislim 40 jednih 40 drugih pregleda. Prevencija i rano otkrivanje bolesti je ključno za izlječenje, podsjećaju ljekari. Žene Romkinje koje vrlo često i nemaju zdravstveno osiguranje, da je jako bitno da se pregledaju, da se što je moguće spriječi ili na vrijeme liječi, tako da su one, kao i sve druge, naravno, žene podložne bolestima, možda češće izložene nekim neprilikama vremenskim ili nekim drugim neuslovima. Što ne bi išla svaka žena da vidi ako ima kakvu bolest, da se to liječi, da ne bude bolesna, što se može spriječi, da se spriječi. Udruženje žena Romkinja Bolja budućnost kroz projekte omogućava zdravstvene preglede za pripadnice ove nacionalnosti. No koliko je to zapravo dovoljno s obzirom na rasprostranjenost ovih bolesti? Iz udruženja dodaju da bi institucije trebale posvetiti više pažnje ovom problemu, ne samo kada su u pitanju Romkinje, nego uopšteno kompletna populacija žena. Zbog sanacije kvara na vodovodnoj mreži nekoliko tuzlanskih naselja će sutra 12. novembra 2015. godine biti bez vodosnadbijevanja. Riječ je o naseljima Husino, Šiči, Ljepunice i Visinski dijelovi zapadnog dijela Tuzle. Stanovništvo ovih dijelova Tuzle bit će bez vodosnadbijevanja od 8 do 16 sati, ali postoji mogućnost da se otklanjanje kvara nastavi i poslije navedenog termina, saopćeno iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Tuzla. Gledali ste Crno i bijelo za 11. novembar. Za pitanja i sugestije javite se redakciji informativnog programa putem e-maila redakcija@rtbslom.ba. Više vijesti pronađete na našem portalu, YouTube kanalu i teletekstu. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.